Zapravo možeš okupiti i imati ljude, dođe jedan snimi, dođe drugi snimi, sve se fragmentira. Ali dovesti ljude na 5 dana u jedno mjesto, svi zajedno jedemo, spavamo i sve drugo, to je već malo teže. Kompliciraniji zadatak. Nekad su se tako zapravo bumi i radili, zapravo najbolja glazba se čak možda i događala, to smo zaključili, jučer smo pričali, jel da, ko je to pričao, da zapravo najbolje stvari su nastajale nekad u ovakvim izoliranim mjestima. Ja se ne sjećam kad sam zadnji puta 5 dana, ono dakle od jutra do mraka bio posvećen samo, dakle ono isključivo glazbi. To mi je ono jedan izvrstan doživljaj i ja sam siguran da ćemo se ovog sjećati onak dugo i strašno ću biti ponosni na ovo